Važnost džemata. Abdullah ibn Omar radijallahu an kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, namaz u džematu je 27 puta vrijedniji od namaza obavljenog na samo. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu an kaže, onaj ko želi sresti Allaha na sudnjem danu kao musliman, mora klanjati namaz na mjestu gdje je pozvan ezan, to jest džami, jer je Allah propisao kako da se nešto obavlja kroz postupke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čiji sunet nije ništa drugo nego istinska uputa od Allaha mudrog, sveznajućeg. Namaz, farz, u džematu je jedan od najvećih suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obavljati ga kod kuće nasam bez valjana razloga je u čistoj suprotnosti sa onim što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Onaj ko svjesno i bez jakog razloga napusti sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem je zaista skrenuo sa pravog puta. Kada osoba ispravno uzme abdest i krene u džamiju, za svaki korak koji napravi dobije jedan sevap i oprosti jednog grijeha. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem niko nije ispuštao namaz sa džematom osim otvorenih dvoličnjaka i invalida. Čak su i munafici od straha dolazili na namaz, a bolesni ako su ikako mogli dolazili bi uz pomoć dvojice ljudi. Enes bin Malik radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, osoba koja u iskrenosti obavlja namaz sa džematom za 40 dana ne propuštajući prvi tekbir, dobit će dvije nagrade. Jedna je da će biti spašen džehennema, a druga da će biti siguran od nifaka, to jest dvoličnjaštva. Sahel bin Saad radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, obradujte radosnom viješću one koji često idu u džamiju po mraku. On će na sunje dan imati savršeno svjetlo, nur. Upozorenje za napuštanje džemata. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako osoba čuje ezan, pa i pored toga bez jakog razloga ne ode u džamiju da klanja sa džematom njegov namaz, kod kuće neće biti prihvaćen. Znači njegov namaz, znači osobe koje žive blizu džamije i mogu čuti ezan i čuju ga, a neće da odu klanjati sa džematom u džamiji, iako mogu, znači ništa ne sprečava, njegov namaz kod kuće neće biti prihvaćen. Znači, dužnost su svoju ispunili su dužnost klanjanja namaza, ali namaz neće biti prihvaćen zato što mu je jak uslov bio da bude u džematsko klanjanje, znači u džami, u mahalsko džami. Kada ga ashabi pitaše šta je jak razlog, on im reče bolest ili strah, znači bolest da ne mora čovjek da skreće, ili strah da će ga neko ubiti na putu džamije, znači tolika smutnja i nered po zemlji da se osoba boje da će neko ubiti dok dođe do džamije, onda u tom slučaju je dopušteno da ostane kod kuće klanja dok ta situacija se ne promijeni. Muaz bin Enes radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, osoba koja čuje ezan pa ipak ne ode u džamiju čini veliki grijeh i čini djelo kufra i nifaka, to jest oponaša kafiri i munafiki koji se također ne odazivaju Allahovom pozivu kad čuju riječ ezana. Znači da nas Allah dragi sačuva. Ebu Hurera radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, volio bi kada bi dječaci skupili gomilu suhog granja pa da zapale im kuće oni koji bez ikakva razloga klanjaju namaz kod kući. Ovaj hadis je obavljan povodom džume namaza. A džuma namaz, kao što znamo, je farze ajn. Znači da se pristoji u džume farze ajn. Doći drugi namaz, mimo džume namaza su sunnet. Mokel, jaki sunnet da se obavlja u džumati. Zbog toga što oni istili da gledaju džumu, tamo oni tako traže djece da bi skupio, toliko je bio ljut na nje da bi skupio granja da zapale kuću da ništa nisu htjeli se odazove na džumu. Ebu Derda radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako se bar tri osobe u selu ili pustinji pa nađu pa ne klanjaju namaz u džemat, onda će ih šeitan svladati. Znači ako se tri osobe nađu u selu ili u pustinji, znači van naseljenih mjesta, pa ne budu klanjali namaz u džemat, šeitan će ih savladati, znači stavit će neku smutnu fitnu među njih i tako će uništiti svi koliko ima. Zapamtite,
da je namaz u džematu neophodan za vas. Zaista vuk odnosi usamljenu ovcu, a šetan je kao vuk za ljude. Važnost koncentracije i skrušenost u namazu. Do Allaha neće doprijeti njihovo meso i krv, ali će mu stići vaša pobožnost. Sura Al-Hajj, 37. ajet. Iako ovaj ajet govori o kurbanu, njegova poruka obuhvata i ostale vrste ibadeta, to jest obožavanja Allaha. Iskrenost i predanost u obožavanju Allaha je osnovna činjenica kojom će se Allah silni rukovoditi u suđenju svojim robovima. Muaz radijallahu anhu kaže: kad me je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Jemen kao svog predstavnika, tražio sam da mi da neko posebno uputstvo. On mi reče: budi iskren u svemu što činiš, jer će ti iskrenost uvećati vrijednost tvoga dobrog djela, bez obzira kako malo to dobro djelo bilo. Sauban radijallahu anhu kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: blagoslovljeni neka su iskreni muhlasin, jer su oni kao zvijezde vodilje. Oni svojom iskrenošću odbijaju i najgora zla. U drugom hadisu se kaže: samo zbog slabih i njihova namaza i iskrenost Allah šalje pomoć svim ljudima, znači potporu svim ljudima. Teško onima koji klanjaju, a molitu svoju kako treba ne obavljaju, nego se samo pretvaraju. Sura Al-Ma'un, 4.6. ajet. U tefsiru objašnjenje ovog ajeta navode tri značenja. Prvo, biti toliko nemaran prema namazu da ga čak ne klanjaš u njegov vremen. Drugo, biti bez koncentracije u namazu. I treće, da zaboraviti koliko se rekata otklanja. Znači, toliko čovjek nije prisutan na namazu, znači ne drži do namaza, nije svjestan šta je to namaz i da stoji pred Allahom, da razgovara sa Allahom. Znači, nije svjestan Allahova prisutva, da čovjek zaboravi koliko rekata klanja namazu. Znači, jedno od tumačenja ovog ajeta je i ovo. Znači, Allah dragi pomogne i sačuva i očisti od vaki nedostataka u našim namazu. Kada oni, dvoličnjaci, ustaju da namaz obave, lijeno se dižu i samo zato da bi se pokazali pred svijetom, Allaha gotovo da je ne spominju. Sura Enisa, 142. ajet. A njih smiješi zli potomci, koji namaz napustiše i za požudama pođeše, on će sigurno zlo proći. Sura Merjem, 59. ajet. U riječniku arapska riječ gaj znači zabluda, koja vodi strašnoj kazni na drugom svijetu. Mufesiri, komentatori Korana, kažu da je gaj jedna jama u džehennemu puna krvi i gnoja. Osobe koje naruše svoj namaz će biti bačene u tu jamu po imenu gaj. A prilozi, sadaka njihova neće biti primljena zato što u Allaha i njegova poslanika ne vjeruju i zato što s predanošću namaz ne obavljaju i što samo preko volje udjeljuju. Sura At-Tauba, 54. ajet. Ovih pet ajeta govore o onim koji narušavaju namaz. Sljedeći govore o onim koje Allah vali zbog njihovog namaza. A to namaz je teško osim onima koji su skrušeni, koji su uvjereni da će pred gospodara svoga stati i da će se njemu vratiti. Sura Al-Bakara, 45. i 6. ajet. U džamijama koje se voljom njegovom podižu i u kojima se spominje njegovo ime, hvali njega ujutro i naveče, ljudi koje kupovina i prodaja ne ometaju da Allaha spominju, odnosno zikre, i koji namaz obavljaju i zekat udjeljuju, i koji strepe od dana u kom će srca i pogledi biti uznemireni. Sura An-Nur, 36. i 7. ajet. Abdullah bin Abbas radijallahu anhu kaže: wa iqami sala, znači obavljati ruku i seždu ispravno sa konstantnom koncentracijom, skrušenošću i predanošću. Znači Abdullah bin Abbas radijallahu anhu, to je bio amidžić od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg je on učinio dobu da mala podari razumijevanje, odnosno mudrost Kur'ana. On kaže ovaj qiyam salat, znači da obavljanje namaza znači da se ruku i sežda ispravno obave smireno
i da to bude popraćno koncentracijom, da se saginje, pregiba pred gospodarem kosmosa, svemira, svega vidljivog i nevidljivog, od ispred koga se od straha poštovanja tresu i nebesa i zemlja i sve što postoji, i sa skrušenošću pred Allahom i sa predanošću njemu, sa ljubavlju dubokom, bezuslovnom se predaje u namazu Allahu Dželešanu svim bićem, znači ne samo tijelom da se pregiba i na seždi, nego i dušom da se pregiba i umiljava i pretpušta potpuno Allahu Dželešanu, znači i duša i tijelo. To se traži u ovim ajetima, da se Allahu Dželešanu potpuno preda, znači ne samo formalno tijelo, nego i dušom, svojim srcem, osjećajima. A robovi milostivoga su oni koji po zemlji skromno i mirno hodaju, a kada ih neznalice oslove odgovaraju, mir vama. I oni koji provode noći pred gospodarom svojim na seždu padajući i kijamu stojeći. Sura Al-Furqan, 63. i 4. ajet. Vjernici su oni čije se bokove njihovi postelja lišavaju, i oni se gospodara svome iz straha i želje klanjaju, a dio onog što im mi dajemo udjeljuju. I niko ne zna kakve ih kao nagrada za ono što su činili skrivene radosti čekaju. Sura Sejda, 16. i 17. ajet. Da li je onaj koji u noćnim časovima u molitvi vrijeme provodi, padajući na seždu i kijamu stojeći, strahujući od onoga svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga? Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Samo oni razum obdaren pouku primaju. Sura Zumir, 9. ajet. Naredit će ljadi svojoj da namaz obavlja i ustraju tome. Mi ne tražimo od tebe da se sam hraniš, mi ćemo te hraniti. A samo one koji se Allaha budu bojali grijeha klonili čeka lijep se šetak. Sura Taha, 132. ajet. Kaže se u hadisu da kad god je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem familija bila u nekoj teškoći, on bi im preporučio i proučio ovaj ajet i naredio im da klanjaju namaz. Prenosi se o svim poslanicima alejhi salam da kad bi zapali neku teškoću, tražili su izlaz u namazu. Teško se nama, mi smo tako nemarni i ravnodušni prema namazu, pa čak i kad nas neko opomene o tome, mi ga smatramo budalom i raspravljamo se s njim. U sljedećih nekoliko redova ću navesti predanja onima koji su znali šta je istinski namaz, da su se shodno tome i odnosili prema njemu. Šejh Abdul Wahid rahmetullahi alejhi kaže: jednog dana sam bio toliko umoran i pospan da sam otišao na spavanje prije nego što sam izučio moj uobičajen noćni zikr, to je spominjanje i veličanje Allaha. Tada sam usnio najljepšu djevojku odjevenu u zelenu svijelu. Svi dijelovi njena tijela, pa čak i njene cipele su učile zikr. Ona mi reče: potrudi se da me dobiješ, puno te volim. Onda je proučila divne ljubavne stihove, postičući me na ljubav prema njoj. Kad sam se probudio, zakleo sam se da neću više nikad spavati tokom noći. Prenosi se da je stvarno punih 40 godina klanjao jaciju i saba sa jednim abdestom, to jest nije spavao po noći. Šej Mahzar Sadi, rahmetullah alejhi, vrlo pobožni čovjek, je plakao 60 godina u čežni i ljubavi prema Allahu voljenom. Jedne noći usnio nekoliko ljepotica kraj drveća od bisira sa zlatnim granama i svjetlucavog potoka od miomirisnog mošusa. Djevojke su pjevušeći slavile Allaha. On ih upita ko su one, a one mu odgovoriše u poemi: nas je stvorio gospodar čovečanstva i gospodar Muhammada sallallahu alaihi sallam za one ljude koji bdiju po cijelu noć slaveći i veličajući Allaha veličanstvenog. Znači slaveći, to je zikrijeći Allaha Dželešanu, bilo u namazu ili bilo van namaza.